السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. इस आयत का तर्जुमा यह है Bismillahirrahmanirrahim. Uzur kaže, prevod ovog ajeta ovako glasi: ljudi su prirodno naklonjeni onim stvarima koji vole, to jest žene, djeca i zlato i srebro, i gomilaju te stvari i posebnu sortu konja. I ove stvari su im vrlo privlačne. Ovo ću svjetovne opskrbe, Allah Đelešanu je onaj koji je najbolje mjesto gdje treba da se vraćamo i okrećemo i kojim ćemo se vratiti. Uzor kaže, Allah Đelešanu je oslikao ovu sliku i opisao ovo stanje onih ljudi koji zaboravljaju Allaha Đelešanu i postizanje svjetovnih ciljeva i stvari je njihov cilj. I kad osoba zaboravi Allaha Đelešanu, onda šeitan preuzima kontrolu nad njim. A sve ove stvari Allah je stvorio, sve ove stvari i one su među Allahovim blagoslovima i blagodatima. I ljudi treba da izvuku korist od toga, imaju korist od toga. Zatim Mesih Maud alejhi selam, obećani Mesija, je također vrlo jasno objasnio da svjetovni poslovi i biznisi držati dalje od toga je pogrešno. Neophodno je da se oženimo. To je naša plemenita tradicija časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik se ženio i njegovi ashabi također su se ženili, također su imali dobar posao i neki ashaba su imali milione vrijednosti metka. Međutim, oni nisu bili potpuno naklonjeni svijetu i oni nisu predali se potpuno svijet. Obećan Mesija alejhi selam kaže, zapamtite da Allah Đelešanu ne želi da vi potpuno napustite svijet. Međutim, njegova namjera, njegova želja je, to jest u prevodu, kaže, kogod sebe očisti
on je ostvario svoj cilj, dostigao svoj cilj. I kaže, radite posao, činite zemljoradnju, radite poslove koje god želite i šta god želite. Međutim, uvijek se zaustavite od toga da budete neposlušni prema Allahu i očistite sebe do tog stepena da sve ove stvari vas ne čine da budete nepažljivi prema Allahu, da zanemarite Allah. Jedan put je spomenuto da je dužnost osobe i zahtjevi njeni neophodno je. Međutim, ići do krajnosti u ovim svjetovnim željama nije odobreno. Dakle, uvijek treba da imate na umu ovu stvar, svi vjernici trebaju to imati na umu, da ljubav prema svjetovnim stvarima ne smije biti takva da vas učini da zaboravite Allaha dželešanu. Kao što je Allah dželešanu spomenuo, to jest za ljude je ljubav prema svjetovnim željama pokazana kao lijepe stvari i također su spomenuti detalji šta su sve te, koji su sve te stvari koje privlači ljude. A ove stvari nemojte uzimati da je to vaš cijeli život. Spomenuti su oni ljudi koji su potpuno opijeni u ljubavi prema svijetu. I njihov cilj njihovog života je da postignu ove stvari. A šahva znači izuzetna ljubav, krajnja ljubav prema nečemu. U pogledu koje osoba uvijek razmišlja o tome i vodi brigu o tome. Također to znači da bilo koji cilj ili bilo koja stvar koja je bazirana na čovjekovim željama je vrlo niska želja ili seksualna želja. Ako je to pretjerano, da se to naziva šahva. A ovdje je Allah dželešanhu spomenuo da ljubav prema ovim stvarima su stavljene ljudi stavljaju to u srca, a to nije od Allaha, i to nije kao blagoslov dat ljudima, nego je to od šejtana. I općenito želja nije takva ili nije ljepota ovih stvari. Međutim, ali ljubav prema ovoj ljepoti je do tog stepena, da čovjek voli te stvari do tog stepena, da je uvijek uznemiren s ciljem da to stekne, da to dobije, i onda ima izvanrednu ljubav, prekomjernu ljubav prema tome. Ako osoba to ima i kad osoba ide do ovog stepena, onda on tu više ne ostaju Allahovi blagoslovi te stvari, nego ostaju samo njegove želje. I za postizanje ovih stvari čovjek posvaja sve nezakonito i neodobrivo. I ako je potrebno, traži se zato, on to ide zato i uzima to. I vidimo da to ljudi vrlo često rade. Radi imetka, radi položaja u svijetu ili nedozvoljeni odnosima sa ženama. Ljudi rade sve ove vrste stvari. Ili ako se ožene, onda s ciljem da steknu mnogo imetka, njihova želja je da dovedu ženu koja je dobro imućna. Ja? I samo svjetovne stvari su njihov cilj. Nažalost, uprkos činjenice da je Allah dželešanuhu dao ljudima tako predivno i čisto učenje i također ih upozorio. I rekao, uvijek izbjegavajte takve stvari. To znači nemojte ići do tog stepena da ove stvari postanu cilj vašeg života. Jer ovo su privremene stvari svijeta. I vodite brigu o sebi da ćete se jednog dana vratiti Bogu i da ćete biti jednog dana predstavljeni pred Allahom. Uprkos svega ovoga, muslimani
većina muslimana mi vidimo da su potpuno izgubljeni radi postizanja ovih stvari i zaboravili su svrhu svog života. Ulema i vođe nacija i svaka druga osoba koja dobije priliku, njihov napor i njihove želje su da na koji god je moguć način da postignu ove sve svjetovne stvari. Kad ove želje su kod vođa nacije, onda to nanosi veliki gubitak ljudima te zemlje, stanovnicima te zemlje. Sada u muslimanskim zemljama vlada nered i koji vidimo, to je zbog činjenice što je Allah dželešanuhu stanje koje je Allah dželešanuhu spomenuo, stanje ljudi koji su dalje od religije, to je stanje muslimana danas. Vođe su zauzeti u nagomilavanju imetka i oni uzdižu slogane o ljudima i dobivaju svo bogatstvo. Obe njihove ruke grabe taj imetak. I ulema, takozvani vjerski učenjaci, one se manje brinu o brizi ljudi. Stvarni napor koji ovi ljudi ulažu je da u ime religije nastoje da učine, da primore nekako ove ljude da ih slijede i da nekako oni dođu na vlast i da dobiju neki korist od vlade, da steknu imetak. Oni izgovaraju ime Allaha, Allahovo ime, međutim strah od Allaha. Oni ne izražavaju i ne pokazuju da imaju ikakvog straha od Allaha u svojim srcima. Mi vidimo sada ovakvo stanje u Pakistanu. Muslimanske vođe ubijaju muslimane i ne vrednuju život, ne cijene uopšte ljudski život, međutim ne napuštaju vladu. U mnogim zemljama se ovakve stvari događaju i rade. Njihov napor je da se drže svoje vlasti i da pokazuju svoju vlast i također da nastoje da na jedan način ili drugi okupe imetak i nikad nisu zadovoljni. Šta je razlog? Uzor kaže da muslimanske zemlje, uprkos činjenice da u nekim zemljama su oni stekli ogromno bogatstvo, imaju prirodne izvore, međutim ipak je stanje njihovo tako loše da siromašni ljudi postaju sve siromašniji, a drugi ljudi gomilaju svo to bogatstvo i imetak. Arapi se opisuju da su bogata zemlja, Arabija, međutim njihova vlast također raste, međutim siromašnih ljudi je sve više. I prije je bilo siromašnih ljudi, međutim taj broj sada jako raste. Uprkos što imaju bogatstvo nafte, siromaštvo dostiže najveći mogući stepen. Osim ovih prinčeva, njihovo stanje je dobro. Ovi koji vladaju. Oni za jedan dan potroše milione dolara. I oni gomilaju imetak kroz nedozvoljena sredstva ili otimanjem prava drugih siromašnih ljudi. I to također troši na takav način koji nije odobren, koji je nezakonit. Allah dželešanuhu ovim vođama i ovim upravljačima, vladarima i ljudima koji se uvijek brinu samo o svojoj vlastitoj koristi, da im Allah dadne mudrost da steknu imetak na prikladan način i da to koriste u prikladne svrhe. Ako budu tako radili, bit će u stanju da steknu Allahovo zadovoljstvo i također u svjetovnom smislu imat će položaj i moć. Druge svjetovne vlade će umjesto da ove ljude čine i primoraju da ih slijede, zapravo će slijediti pobožne ljude i sada je i naredba. Sada je velika halabuka da je američki predsjednik spomenuo da će premjestiti svoju ambasadu u Jerusalem i proglasiti to glavnim gradom Izraela. Praktično je kancelarija Izraela također tamo, međutim također svjetovne vlade nisu to prihvatile. Sada, poslije ovog proglasa,
Jako je puno glasova je dignuto protiv toga, međutim, ljudi dižu ovu glamu i suprotstavljaju se ovoj izjavi. Međutim, ovo je sve zbog toga što su muslimanske zemlje slabe, zbog slabosti u njima, zbog ratova u muslimanskim zemljama i uznemirenosti i nemira u ovim muslimanskim zemljama. To je dalo priliku ovim protivnicima da stvaraju ovakve situacije i da daju ovakve proglase. Američki predsjednik želi da muslimani, da kod muslimana nema mira, da nemaju mir, da ne postoji i da mogu nastaviti da rade sve što žele onda oni. Saudi Arabija je također proglasila da odluka ovog američkog predsjednika uopšte nije prihvatljiva. Prije nekoliko dana oni su se u svemu slagali sa Amerikom, šta god je predsjednik njihov rekao, i proglas protiv Irana, oni su također podupirali pogled i mišljenja Amerikanata. U to vrijeme su trebali misliti da treba da budu sa svakom muslimanskom zemljom, prema tome i zato svaka velika sila, ako poduzmu neke korake protiv muslimanske zemlje, mi to nećemo prihvatiti. Tako su trebali imati stav. Slično tome poduzeti su mjere protiv Jemena, korake. Oni Saudici su dobili pomoć stranih zemalja u tome. Tamo, s ciljem da pokažu svoju moć i svoju silu i da imaju kontrolu na tom oblasti i da dobiju koristi od Amerike. Oni su se slagali sa tačkom gledišta Amerike, sa njihovim mišljenjem. Oni su se udaljili od naredbi Allaha dželešanhu i oni su neposlušni prema Allahovim naredbama. Ovo je neposredni rezultat koji sada vidimo. I ovi ljudi preuzimaju potpunu kontrolu nad ljudima, Amerikanci nad Saudicima. Obećani Mesija u pogledu ovih ljudi koji tragaju za svetovnim stvarima i da ostvare svoj cilj. Njihov primjer je dat kao primjer osobe koju ima svrbež i češe svoje tijelo i osjeća zadovoljstvo pri tome. Međutim, češući svoje tijelo tako snažno, on se osjeća lijepo i kaže baš mi je lijepo i ugodno. Međutim, činići tako, on zapravo povredi svoje tijelo. On se osjeća prividno, uživa i ugodno mu. Međutim, njegova vlastita koža bude razdarana od tog češanja. I ponekad mnogi ljudi čak krvare obilato, toliko povredi svoju kožu, razderu. Ovo je, dakle, primjer. To jest, takve želje koje osoba želi i sviđaju im se, mogu stvoriti uzrok i povod uznemirenosti za tu osobu. Ovi ljudi misle njihova vlast raste, njihova moć raste ili naša grupa postoji sve snažnija. Oni zapravo sami sebe raskrvare i krvare. Allahova srdžba je povrh svega toga. Ova tema Allah dželešanhu je spomenuo na ovaj način. To jest prevod glasi: svjetovni život je samo kao igra i zabava što čini osobu da zaboravi na stvarni cilj i svrhu svog života i smatrati sebe boljeg od drugim i takmičiti sa jedan na drugim u potomstvu i metku. Primjer ovog života je kao zemlja. Kad tamo ima zelenila, izgleda vrlo lijepo, međutim, kad vidimo da se zasadi zelenilo, osuši ili potpuno bude uništeno, to je kad bude Allahovo nezadovoljstvo i srdžba Allahovo. Ovo svjetski život je samo prevara. Zato je dužnost vjernika da umjesto što se havališe svjetovnim stvarima, da troši vrijeme i sve napore da ulaže s ciljem da postigne umjesto svjetovnih stvari, treba da traga za oprostom Allahovim i njegovim blagoslovima. I ne smije pokvariti svoj život u tjeranju i gonjenju ovih svjetovnih stvari.
opskrba ovog svjetskog života. Slikajući život od svjetskog osnovnog života, obično mi se jedan put na skupu spomenuo i rekao što više osoba izbjegava ove teškoće i svjetovne stvari. Osoba koja to izbjegava, on bude zadovoljan. Inače, uvijek će osjećati uznemirenost i nemir. Dakle, svrha je da osoba napusti borbu za svjetovnim koristima. I treba da potpuno se udaljite od toga. Čovjek koji jaše na leđima konja, bio jedan čovjek jahao je na konju i prošao je pored prosjaka koji jedva bio kako treba odjeven i pokriven, vrlo oskudna odjeća je bila na njemu. I ovaj jahač je pitao prosjaka, kako si? Prosjak je odgovorio, osoba koja ima sve svoje želje ispunjene, kako je stanje te osobe? Tako da je ovaj jahač bio jako iznenađen. Kako to da imaš sve želje ispunjene? Prosjak je rekao, kad napustiš sve svoje svjetovne želje, to znači kao da sve imaš, da si sve ostvario. I obećani Mesija kaže, baš kao ova priča što kaže, kad učinite napore, kad osoba zadovolji sebe, kad bude zadovoljna, napušta, ostavlja ustavno svjetovne stvari. To je praktično kao da ste dobili sve, kao da ste stekli sve. Spas, sredstva spasa, ne smije biti uznemirenost ili torture, mučenja u životu, niti na ovom životu, niti na drugom. Život će se svakako završiti, jer je to kao komad ledena stena. Bilo da to držite u kutiji ili na neki drugi način, taj će se led otopiti u svakom slučaju. I on je dao primjer za svjetovne stvari, da će se te svjetovne stvari sve završiti. Slično tome on je rekao, kakav god napor učinite, da održite život. Međutim, činjenica je da će se život završiti. I svakog dana, iz dana u dan su promjene u položaju, u stanju osobe. Ima doktora i liječnika. Međutim, niko nikad nije dao recept za vječni život. Niko ne može dati taj recept da osoba će živjeti zauvijek ili da će njegove godine biti takve i takve poslije neke godina. Tako kad ljudi ostare, s ciljem da ih zadovolje, neki pitaju koliko vam je godina, pa onda kažu tom čovjeku 60, 70, a pa to nisu stare godine. Samo reći tako, to je privremena stvar, privremena utjeha. Ako osoba želi dug život, bude uhvaćen u svjetovnim stvarima i ljudi vide, i poslije 60. čovjekove sposobnosti postaju slabije i vrlo sretni su ljudi oni koji dožive 80, 82 ili više, jer većina ljudi postanu jedna vrsta ne tako aktivnog uma i također njihovi dijelovi tijela su oslabe i također oštrina uma se izgubi i ponekad to postane nekad mučenje za njihove žene ili za familiju oni ne pokazuju dobar tretman. Dakle, ako postoji teškoća, ako su prisutne teškoće u mladosti, onda i osoba ne pamti Boga i ne pamti da će jednog dana umrijeti. I kad je mlad, misli da će njegova stanje zauvijek trajati i čini loše stvari. I konačno onda kada razumije to, onda više nije u stanju da išta uradi. Dakle, ukratko, u mladosti treba da to uzimate u obzir kao vrijednu stvar, da smatrate to vrijednom stvar. I jedan osoba koja je osjedio na skupu rekao, sva tvoja pažnja koju su učinio u toku života, neki će biti ispunjene vaše cilj svrha toga, međutim sada osjećaš to kao da je lopta i da će svakog časa, kao balon, da će svakog časa eksplodirati i pući. I takav prisutni život ništa nije. Ako to osjećate, sjećate se toga, vi ćete osjećati neugodnosti prema tome. Kad prolazite kroz period teškoće, u periodu i periode radosti, kad postane star, može jednostavno razmišljati o tome, međutim,
misleći na to, vlastita udobnost njegova je sve manja. Dakle, treba da naučite lekciju, da čovjek samo drži vrijeme, samo po svoju vremenu. Dakle, kakav god da je moj život dao čovjeku, treba da koristite kako treba, jer vrijeme koje je prošlo, prošlo je. Kad je osoba u krilu majke, kao dijete vrlo je sretno i onda ga uzimaju i nose ga tamo, taj život je kao džanet. Međutim, vi sada pamtite, sjećate se kako je to bio život, međutim, to je umrlo, to je sve privremeno, otišlo, to je sve privremeno i to sve izblidi i nestane. I neka su ugodnosti također prisutne kad imate neke druge mogućnosti i sve ove stvari trebate imati na umu. I kaže, ovo vrijeme se neće nikada vratiti i opisuje jedan događaj da objasni. Ovako je rekao i kaže, neki čovjek je negdje išao i počeo je plakati gledajući na neku djecu. Plakao je i rekao, djeca se igraju, oni su vrlo sretni. I posle su bez ikakve brige. I sjetio se svog djetinjstva i rekao kako je to bio predivan period. Dakle, kraljevi i vladari također ne osjećaju se vrlo sretni i zadovoljni, uprkos svih ovih svjetovnih stvari koje imaju. Tako će mi se kaže, treba da imate uvid, da shvatite i kaže, kad osoba postane stara, kad čovjek postane star, onda postane teret za familiju i neka rodbina misli da voli da umre. Ponekad udovi budu uništeni ili toliko slabi da ne mogu da se služe. Kad ljudi gledaju na te stare ljude, oni kažu oni su teret za nas. I u pogledu života, o čem se kaže, ljudi tada kad ostare izgube vid, izgube zube i na kraju prestanu i da se briju. Neki ljudi imaju neke bolesti, čak počne samoubistvo. Mi vidimo to u ovo vrijeme, u ovo doba se događaju te stvari. Tako da čovjek ne vredi ništa u to vrijeme. Vrijeme za čovjeka je da postupa, da postupa kako treba dok je mlad. I to je vrijeme da stekne imetak, a u to vrijeme čovjek zaboravlja šta će se dogoditi u budućnosti. I kaže, ponekad želi pobjeći od problema i odjednom bude uhvaćen u te probleme. Ako djeca nisu dobra, on zbog toga pati i onda on razmišlja i misli, ja sam potrošio svoje vrijeme samo u gubitak. I onda se on sjeća Allahovih naredbi i konta da je bilo bolje da sam se Allahove naredbi, da sam tako živio, umjesto što sam se prepustio svijetu i zaboravio Boga. Jako je mnogo primjera, Faraon, Haman. Kad pogledate njihov život, oni su bili vrlo moćni kraljevi i upravljači. I onda osoba razumije da njihova svjetovna slava i položaj nije im dao koristi. Ove vlade imaju ove stvari i imaju mnogo veću moć od tih. Međutim, sve ove moći nestanu i nestaće. Mudra je ona osoba koja svoju pažnju okreće prema Bogu i vjeruje da je Bog jedan i da niko nema ravan njemu. Mi smo ispitali ovaj princip, nikoga ne postoji, niko osim Allaha. Ako se osoba pokori Allahu i upućuje dove, ako to ne čini i ne radi, nikog nema tu. Nema nikakve moći da mu dođe u pomoć. Toliko je mnogo ljudi prošlo i iskusilo. Zapamtite, ako nema jedinog Allaha da mu pomogne, nema nekog drugog. On je taj koji stavlja ljubav u srce majke. Inače, ona ne bi bila u stanju da hrani djecu. Zato on savjetuje ovo, obično mi se savjetovao ljudi koji su bili tamo prisutni. Tako ih je savjetovao. Oni pravi božanstva od nekih drugih ljudi, od familije i gledaju na imetak i svoju moć i vladu i djecu. Sve ove stvari čine da oni čine ovo da ovo bude cilj ovog života i oni u smislu obožavaju. U nekim zemljama oni žele da postanu, da se toliko
toliko obožavaju svoje vladare i oni nadmače da, kao da uzme kao i bogova. A oni ljudi koji ovo napuste, džennet će biti njegovo prebivalište. Obećan Mesija kaže, zapamtite vrlo dobro, onaj koji je predan Allahu, Allah dželešanu postaje njegov. I Allah dželešanu ne može njega niko prevariti. Ako osoba želi da isticanjem i pokazivanjem misli da će prevariti Allaha, onda je on jednostavno glup i nerazborit. Ljubav prema Allahu, to je glavni korijen sreće i to je glavni korijen problema u svijetu. I onda čovjek misli šta sam trebao uraditi. U tom stanju mudar čovjek ne može biti prevaren. Kako onda Allah dželešanu može biti prevaren? Kako ljudi mogu prevariti Allaha? U takvim postupcima glavni korijen loših stvari je ljubav prema svijetu. I to su stvari koje su uništile muslimana i nažalost oni pate od toga. To je zbog njihove ljubavi prema svijetu. I u svakom položaju, u svakoj situaciji oni su uvijek uhvaćeni u ovu klopku ljubavi prema svijetu. A oni ne vode brigu o budućem životu. Da ovi ljudi imaju strah od Allaha dželešanu i da su poveli brigu o religiju, oni bi se uveliko koristili. Zato je dužnost vjernika da umjesto da se brine o svijetu, treba da nastojite da uljepšate svoj budući život i da steknete Allahovu ljubav. I treba da budete zadovoljni i da smatrate Allahovo blagodati, da ih cijenite, treba da ih koristite, ali ne da ih učinite ih svojim božanstvima, da ih obožavate. I ne smijete ići trčati za ovim stvarima samo. Božanstvo je ono i vrijedno obožavanja je samo naš stvaraoc. I najveća ljubav treba biti posvećena Allahu. I ljubav prema Allahu stvara bogobojaznost u osobi i također zadovoljstvo. Allah dželešanu je spomenuo odliku vjernika, da on voli Allah dželešanu više od svega i Allah kaže, to jest oni ljudi koji su istinski vjernici, oni imaju najjaču ljubav prema Allahu dželešanu od svega drugog. Obećani Mesija alejhi selam u pogledu ljubavi prema Allahu kaže, čovjek treba da zapamti da Allah nema potrebe ni za čim i on ne voli i zato Allah ne voli da ikom učini Boga mimo Allaha i da ga uključuje u obožavanje. Allah to ne voli. I da u ljubavi ne smijemo nikoga imati ravnim Allahu i pridruživati Allahu. Allah dželešanu opisuje odliku vjernika, da oni ljudi koji su istinski vjernici, njihovo srce nije vezano ni s kim osim Allaha dželešanu. Ako oni dadnu Allahovo pravo nekom drugom, on će biti uništeni. Svi blagoslovi koji su dati Allahovim robovima i svi blagoslovi koje oni dobiju, mogu li se ove stvari steći samo jednostavnim spominjanjem? Ne, zapravo one se postižu vjerovanjem u jedinstvo Allahovo i ljubav prema Allahu. Kad postanu potpuno izgubljeni u ljubavi prema Allahu, onda dobiju ljudi sve ove stvari, čovjek dobije sve ove stvari i žrtvuju sve stvari na Allahovom putu. I rekao je, obećan mi se je rekao, ja mogu vidjeti stanje osobe koja je lišena jednih od svojih želja, međutim, ja imam želju da nema nikoga u poređenju, da ljudi nemaju nikoga u poređenju sa Allahom, da imaju takvu ljubav prema Allahu neuporedivu. Ne smijete voljeti ništa više od Allaha, bilo da je u pitanju vaš sin ili prijatelj i kogod to možda bude. To je vrsta nevjerovanja. I to je vrlo veliki grijeh.
i blagoslov Allaha Đelešanuhu. Ako je odsutan blagoslov i ako Allah ne pomogne osobi, onda je on potpuno izgubljen. Allahova je milost da on stvara određene dobre stvari za ljude, inače bi oni potpuno izgubili svoju vjeru. Zato istinski vjernik ne može čak ni zamisliti da ljubav prema svjetovnim stvarima bude iznad ljubav prema Allahu. On ne može to ni pomisliti. To je za njega sve manje važno. I treba sve to da pokorite sebi. I treba da uvećavate svoju bogobojaznost i da imate zadovoljstva. To je neophodno za vjernika. Zato je časni poslanik spomenuo i rekao, budite bogobojazni, onda ćete biti najveći obožavaoc Allaha. I ljubav prema Allahu i bogobojaznost će biti onda u vašem srcu i bit ćete u stanju da ispunite dužnosti prema ljubavi Allahu i prema ibadetu, jer dužnost istinskog obožavaoca je da treba da bude potpuno zadovoljan. Ako je zadovoljstvo prisutno, časni poslanik kaže, ako steknete zadovoljstvo, bit ćete zahvalni Allahu i izražavat ćete zahvalnost Allahu. A mumin, vjernik, je najviše zahvalan Allahu i treba tako da bude. Oni ljudi koji možda kažu da kroz samo u jezikom izražavaju zahvalnost, međutim, oni zapravo trče za svjetovnom slavom i opskrbom. I takvi ljudi zapravo su izgubljeni u sjaju ovog svijeta. Jednom prilikom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao za sina čovjekovog da ima cijelu dolinu zlata, onda želi još jednu dolinu zlata. I rekao je, njegova usta će samo biti ispunjena prašinom kad ode u grob. I to je kraj njegovih svevičnih želja i pohlepe. I onda je rekao, Allah Đelešanuhu prihvata pokajanje onoga koji se kaje i u toku života ima vrijeme i svako treba da kad napravi neku grešku treba da se pokaje pred Allahom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem standard zadovoljstva vjernika u pogledu toga on kaže da osoba kad ima potpuno zadovoljstvo i puno fizičko zdravlje, on u tome udovolji i ima opskrbu za jedan dan, kao da je sve stekao na svijetu kad ima opskrbu za jedan dan. I sve blagodati su mu date. Ovo je standard zadovoljstva za vjernika. Da Allah dadne ovaj blagoslov zadovoljstva nama i da nam podari bogobojaznost i umjesto ljubavi prema svijetu da s vrhom svog života učinimo ljubav prema Allahu i da tražimo i da steknemo Allahovo zadovoljstvo i blagoslove. Također želim da skrenem pažnju na dove koje sam ranije spomenuo, da molite, činite dove za vođe muslimanskih zemalja koji trče za svjetovnim koristima umjesto da se obrate Allah, da se okrenu Allahu. Oni su velike sile učinili kao da su njihovi bogovi i misle da će prijateljstvo s njima, da će to biti sredstvo za njihov napredak i održavanje, dok je činjenica zapravo sasvim drugo. U novinama je nedavno, jedne novine su rekle u Americi, i taj pisac članka je na mnogo načina je spomenuo mnogi stvari. Jedan od načina je rekao ovako, da ljudi, odnosno Washington, ljudi su smatrali da je uzor i okretali se tamo. Sada ljudi misle, ljudi su mislili da je on uzor, da treba da slijedi ovaj uzor. Međutim, takvo stanje više ne postoji. Oni više ne uživaju takav položaj. Jer oni misle sada da je glavni grad Kine uzor, a Amerika da je izgubila svoj položaj i slavu. Tako da ovo svjetska pomoć, to je samo kao dolazak i odlazak. Muslimani trebaju da razumiju ovu stvar. I ovo je ovaj proglas da Jerusalim učini glavnim gradom Izraela i da tamo premjesti ambasadu. Oni misle
da njihov odnos sa Izraelom će na taj način biti jači. Međutim, oni mogu tako misliti. Međutim, kad dođe pad od Allaha, onda ove svjetovne veze i dogovori nemaju nikakve koristi. Sada izgleda za velike zemlje, za Ameriku, da je ova stvar već započela. Kakav će biti njihov izlaz, kad će biti bit će pokazani i jasno, Allah zna. Međutim, ovaj njihov napor da čini da muslimani bore se zajedno i ove stvari se su u porastu, moramo moliti Allah za ovaj svijet, da Allah dadne muslimanima mudrost da budu ujedinjeni i da mogućnost za rat među muslimanskim zemljama više ne postoji, da u muslimanskim zemljama također ova borba koja je u toku, bitka i hiljade ljudi, prema brojevima 100.000 ljudi su ubijeni, da Allah dželešanu im dadne mudrost i da žive kao jedna ujedinjena zajednica i da dokrajče međusobne borbe i nesloge, tako da neprijatelji Islama ne mogu ostvariti svoj cilj. I najvažnije je da molimo Allaha da muslimani također vjeruju u obećanog Mesiju alejhi selama kojeg je Allah dželešanu poslan i povezivanjem sa njim, sa ovim, da mogu biti u položaju da utemelje mir u cijelom svijetu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر